Pošto ove godine praznik rada pada u subotu, a Vaskrs se proslavlja u nedelju 2. maja, to znači da će građani Srbije koji slave po julijanskom kalendaru odmarati 5 dana. Kako su ovu odluku objasnili iz ministarstva, po zakonu o državnim i verskim praznicima u Srbiji, ako je jedan od datuma kada se praznuju državni praznici padne u nedelju, ne radi se prvog narednog radnog dana. Ali pošto će se ove godine praznovati 2. dan Uskrsa, u ponedeljak 3. maja, 2. dan praznika rada koji pada u nedelju 2. maja, prenosi se na prvi neradni radni dan, što znači na utorak 4. maj. Vaskršnji praznici se praznuju počeo od Velikog petka 30. aprila do 2. dana Vaskrsa, koji se proslavlja u ponedeljak 3. maja. U kalendar vrlo pažljivo gledaju i đaci, jer im praznici često donose male raspuste. Prema kalendaru Ministarstva prosvete, prolećni odmor za đake počinje 30. aprila i završava se 9. maja. Ako pandemija ne pokvari planove, učenici bi na letnji raspust trebalo da odu 21. juna, a nova školska godina počinje 1. septembra. Za ovu godinu posljednji radni dan je petak 31. decembar. Pošto nova 2022. stiže u subotu, u ponedeljak 3. januara svi zaposleni će morati da se vrate na posao. Inače, u 2021. godini postoji zvanično 13 dana koji se praznuju neradno, ali ćemo zbog situacija kao što je ova sa prvomajskim i uskršnjim praznicima ipak odmarati samo 10, jer su neki od njih za vreme vikenda. Prvi sljedeći praznik je Dan pobede koji se proslavlja 9. maja, ali to nije slobodan dan, kao i Vidovdan koji se obeležava 28. juna. Ravno se obeležava i Dan sećanja na žrtve u Drugom svjetskom ratu 21. oktobra. Tokom leta nema slobodnih dana, te tada mnogi iskoriste svoje godišnje odmore. Naredni neradni dan je tek u novembru, naime 11. novembra, što je ove godine četvrtak, obeležava se dan primirja u Prvom svjetskom ratu i tada i posljednji neradni dan u ovoj godini. Za pripadnike islamske zajednice neradni dani su i 13. maj, prvi dan Ramazanskog bajrama, kao i 21. jul, kada je prvi dan Kurbanskog bajrama. Za pripadnike jevrejske zajednice je neradan i 16. septembar, odnosno prvi dan Jom Kipur. Za ovu godinu posljednji radni dan je petak 31. decembar. Pošto nova 2022. stiže u subotu, u ponedjeljak 3. januara svi zaposleni će morati da se vrate na posao.